U Novom Sadu su juče dodeljene medalje najboljim takmičarima, finalistima sportskog takmičenja Karavan radosti i prijateljstva koji je naš grad posetio u okviru sportskih igara mladih. Novi Sad je bio domaćin takmičenja u malom fudbalu za dečake od 11 godina i mlađe, te kupa za dečake i devojčice rođene 2007. godine i mlađe. U sportskoj sali osnovne škole Jovan Popović odigran je turnir u basketu 3x3 za dečake i devojčice 2007. godište i mlađe, a najmlađi su učestvovali na turniru u igri Lino između dve vatre i u trci na 60 metara. Program je upotpunjen nastupom Novosadskog hora Zvončić i hora KUD Svetozar Marković, a nakon toga održan je i koncert Željka Samarđića.